Vlada Srbije saopštila je da su netačni navodi pokrajinskog ombudsmana koji tvrdi da su odredbe predugovora sa kompanijom Al Dahra štetne za građane i u suprotnosti sa zakonima Srbije. Kada međudržavni sporazum sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima bude potpisan i ratifikovan u Skupštini Srbije, tada konačni ugovor sa Al Dahrom stupa na snagu. Država ne prodaje zemljište strancima, već 80% imovine propalih državnih poljoprivrednih kombinata na osnovu zajedničkog ulaganja u kome Vlada Srbije ostaje partner sa 20%, što je u potpunosti u skladu sa svim propisima, navodi se u saopštenju Vlade Srbije. Ministar poljoprivrede i funkcioner Srpske napredne stranke Goran Knežević optužio je pokrajinsku vladu koju vodi Demokratska stranka i pojedine medije da vode brutalnu kampanju i hajku protiv predugovora sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima o ulaganjima u srpsku poljoprivredu. On je podsjetio da je potpisani predugovor sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima jedan od najvažnijih dogovora i osnova za snažan ekonomski razvoj Srbije. Investicija vredna milijardu i 250 miliona evra jedna je od najvećih i najznačajnijih investicija u Srbiji. Međutim, izgleda da ni to ne odgovara svima, kaže ministar Goran Knežević. Hajku vode oni koji čuvaju svoje fotelje i koji se plaše uspeha ove vlade. Iako nije želeo da otkrije koji to mediji vode hajku protiv sporazuma sa Emiratima, Knežević istakao da ga najviše čude primedbe iz vlade Vojvodine. Prema njegovim rečima, Emirati će uložiti 100 miliona evra u kupovinu 80% učešća u 7 propalih poljoprivrednih kombinata. Još 100 miliona evra biće uloženo u sisteme za navodnjavanje i poljoprivrednu mehanizaciju. Planirano je da oko 3000 hektara zemljišta bude dato u zakup investitorima iz Emirata. Prosečna cena po kojoj je dogovoren zakup je 270 evra, a otići će i do 370 evra po hektaru i da će država godišnje od tog zakupa obezbediti negde oko 750.000 evra. Vojvođanski premijer Bojan Pajtić ipak tvrdi da nisu tačne optužbe republičke vlade da pokrajina odbija strane investicije i da je nedopustivo i neprimereno vređati vladu Vojvodine zato što traži razjašnjenje sudbine poljoprivrednog zemljišta sa teritorije pokrajine. Darko Nikolić, televizija Pink.